billahi mine šeitanir rađim, bismillahirrahmanirrahim. Prije svega želim da poselamim gledavce vaše televizije. Dobrodošli u naš džemat Kosovu. Ja sam Ramo Efendija Halilović. Dugogodišnji imam u ovom džematu od 2001. godine. Sjeverno od grada Maglaja, podno Trebačkog brda, u dolini rijeke Bosne, smješten je ovaj naš lijepi džemat. Po površini spada jedan od najvećih džemata na području našeg mežlisa, gdje se prostire na površini od 9,5 kvadratnih kilometara. Tako smješten i kroz historiju ovo područje i ovaj džemat bio je važno stjecište puteva i za vrijeme turske vladavine upravo kroz naš džemat prolazila je kaldrma poznata Karuše Perkovići. Dolaskom Austro-Ugarske prosječen je i put brod Zenica-Sarajevo, tako da je taj put još za vrijeme Austro-Ugarske prolazio kroz naš džemat, tako da se mi ovdje i ova džamija nalaze pored magistralnog puta M17. Imamo u džematu oko 1700 stanovnika, blizu 500 kuća. Imamo oko 600 članova islamske zajednice. Mnoge naše džematlije nalaze se trenutno u dijaspori. Kad govorimo o brojnosti i podacima ovog džemata, nedavno sam došao do jednog podatka koji je za mene lično zanimljiv, koga mnogi naši Kosovljani ne znaju, zahvaljujući našem Admir Efendi koji je u Banjalučkom muftiluku, našao je podatak u Gazi Husrebegovoj biblioteci u kome stoji popis stanovništva u Kosovi. To je urađeno krajem 1929. godine. Po tom popisu Kosova je, znači prije negde blizu 100 godina, brojala 75 kuća sa 442 stanovnika, 229 muških i 213 ženskih osoba. Znači, 1929. godine rođeno je jedno dijete u Kosovi, umrlo je dvoje, a jedna osoba je odselila. Danas je, dakle, taj broj znatno veći. Prvobitno naseljenje u džematu bilo je u Gornjoj Kosovi, da bi posle Drugog svjetskog rata intenzivnije naseljavanje počelo i u ovom dijelu džemata. Da je ovdje nekada bilo 7 kuća, u Gornjoj Kosovi oko 120 kuća. Kao inače vjerski život, on se odvija u dvije džamije. Kao što smo rekli, i po površini i po broju domaćinstava da je veći džemat, da imamo ovu novu, prelijepu novu džamiju, a imamo tako isto, treba istaći i našu Gornju džamiju. Gornja džamija je značajna jer je to jedna od najstarijih džamija sagrađena na ovoj tromeđi Tešnja, Doboja i Maglaja. Džamija je sagrađena 1924. godine. Ako Bog da naredne godine, mi ćemo ovdje u džematu na poseban način dočekati i obilježiti 100-godišnjicu od naše gornje džamije. Aktivnosti se obavljaju, dakle, u obe džamije, klanjajući džumu namaz, bajrame, evo sad, ako boda, i teravih namaz, vaktovi, sve se odvija, dakle, u obje džamije, uz pomoć i još jednog honorarno uposlenog kolege. Mektebska nastava odvija se na dva punkta, oko 72 polaznika imamo upisano u Mektebu, a kad ističe Mekteb, to je za nas isto zadnjih decenija značajno u džematu, jer Mekteb je bio osnova da se naši polaznici Mekteba odlučuju i za upis u medrese,
da je u Kosovi zabilježeno u zadnjih 20 godina prvi put u upis ženske osobe u medresu. Završilo je 6 učenika do sada, imamo i 7. učenika trenutno u Gazi Husrebegovoj medresi. Danas ne samo da su neki od njih uposlenici u islamskoj zajednici, ali obavljaju i značajne druge poslove u drugim oblastima u našem društvu. Ovdje su Kosovu posjećivali mnogi alimi. 1967. godine naš džemat je posjetio poznati alim Husein Efendija Djozo. Boravile su i mnoge muftije do samog našeg resul uleme Husein Efendije Kavazovića, koji je naš džemat posjetio početkom 2015. godine. Ovdje su službovali i mnogi imami od Drugog svjetskog rata, počevši od Mula Osman Efendije Ibrahimovića, Efendije iz Gračanice. Zatim je ovdje službovao dugogodišnji imam Hamza Efendija Ibrahim Kadić, Ramiz Efendija Šavić, Muhammed Efendija Karahmet, moj babo Rahmetli Ragib Efendija Halilović, Azem Heljić i eto, kao što sam naglasio, otkada sam i ja ovdje. U džematu imamo i brojne vakife. Treba istaći da smo ponosni na broj vakifa i na značajna sredstva koja ulažu ovdje za potrebe našeg džemata. Imali smo i u toku agresije na Bosnu i Hercegovini šehida, 24 šehida, poginula borca i 6 civilnih žrtava rata. To je ukratko o ovome našem lijepom džematu. Imam džemat li ja u ovoj džami? Naravno. Naravno, gradeći ovu našu džamiju, postavljalo se pitanje da li ima potrebe za još jednom džamiju. Za kratko vrijeme mi smo se uvjerili zaista da to ima potrebe, da u Gornjoj džamiji, da je broj klanjača gotovo ostao isti, a ovdje izuzetno se povećao. Posebno ovdje u ovim vaktovima posjeta džematlija izražena na jaci namazu, gdje je sve veći broj, sabah namazu, gdje imamo redovne posjetioce, dok imamo manji broj na podne i kindi ili akšam namazu u ovim dnevnim vaktovima. Ali isto tako džamija nam je otvorena non stop, jer pored ovoga puta brojni musafiri nam ovdje dolaze, da ne brojim, ne napominjem sve, odakle sve imamo ovdje musafira u gostiju, iz kojih sve zemalja. Da smo mi uglavnom ovdje posjetom, alhamdulillah, za sada zadovoljni, a naravno moramo se truditi i raditi da se taj broj povećava ne samo posjetom broja klanjača, nego i u svim drugim segmentima. Imate li vi nekih projekata koje planirate realizovati ili ste završili sve što bi se reklo? Ovo je jedan od aktivnih džemata. Mi smo upravo imali sada, evo prije pola sata, završili sjednicu džematskog odbora, gdje smo imali posebne investicije i prije 2 godine. Završili smo jedan projekat uređenja mekteba vakufske kuće kod Gornje džamije. Zatim smo ogradili isti taj objekat prelijepom ogradom, gdje je uloženo negdje oko 60.000 maraka za kratko vrijeme, ali nismo mi stali, nego upravo sada donijeli smo zaključak, ako Bog da, nakon Ramazana da idemo sa novim aktivnostima, a to je uređenje garaže kod Gornje džamije i betoniranje pristupnog puta mezarju Nadjužje. Inače, ja, nije moje da budem subjektivan, ali moram zaista pohvaliti i rad ovdje džematskog odbora na čelu sa Mutevelijom, Muhammedom Spahićem, a moram pohvaliti zaista i ove džematlije. Od aktivnosti, ovo imamo, na primjer, od brojnih, jedna od njih je i Halka Kur'ana, koja se već čini 2 godine ustrajno, pa ako Bog da,
I u toku Ramazana priredit ćemo jednu svečanost za završetak i te aktivnosti ove godine. Ponosni imam, ponosan džemam. Ja uvijek kažem alhamdulillah i kažem uvijek hvala Allahu koji je meni ukazao čast da ja budem imam u ovom džematu. I zaista ja sam ponosan, eto, i zahvalan Allahu što sam u ovom džematu. Radujte se.